Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah. Allahumma alimna ma yanfa'na wa anfa'na bima alamtana wa zidna ilma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Vahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana. Innaka anta alimul hakim. Amma ba'd. Braćo i sestre, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Večeras uz dopuštenje uzvišenog Allaha azza wa džal nastavit ćemo tamo gdje smo stali o Ademu alejhi selam, s time što ćemo večeras staviti akcenat na sećdu koja je naređena melekima da učine Ademu alejhi selamu i na ispit, odnosno sud Božji pred kojim je suđeno Iblisu la'anetullahi alejhi. Od nastanka čovječanstva pa sve do dana kijameta dva puta je Allah Dželešanuh naredio da se učini sežda čovjeku. Prvi put to je bilo kada je stvorio Adema alejhi selama i kada je udahnuo ruh, dušu Adema alejhi selam, tada je uzvišeni Allah azza wa džel naredio melekima da učine seđdu Ademu alejhi selam. To nije bila seđda ibadeta, to je bila seđda zahvale. I drugi put uzvišni Allah azza wa džel naredio je ili dozvolio seđdu Jusufu alejhi selam kada su došli njemu u Egipat, u Misr, i tada je uzvišni Allah azza wa džel dozvolio da učine Jusuf alejhi selam seđdu. I jedna i druga seđda nije bila seđda ibadeta. Dozvoljeno je pokoriti se samo uzvišenom Allahu azza wa džel u ibadetu, dozvoljeno je staviti svoju kičmu samo pred Allahom azza wa džel. Pred insanom dozvoljeno je samo u jednom slučaju, ako Allah dželešanuhu to naredi. Samo ako uzvišni Allah dželešanuhu wa dželle dželaluhu naredi seđdu insanu, i to nije seđda pokornosti, to je seđda zahvale za ono što je Allah dželešanuhu wa dželle dželaluhu učinio sa dotičnom osobom. Samo tada dozvoljeno je učiniti seđdu. Nikada više. A imamo dvije naredbe ili dvije dozvole za dvije seđde mimo seđdi koje se čine Allahu dželešanuhu wa dželle dželaluhu. A to je da se učini seđda Ademu alejhi selam i da se učini seđda Jusufu alejhi selam. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, čovjek je najbliži Bogu kada je na seđdi. Najbliži Allahu dželešanuhu wa dželle dželaluhu kada je na seđdi. I zato je poslanik alejhi selam rekao: akrabu ma yakunu al-abd ila Allah wa huwa sajid. Najbliži čovjek Allahu dželešanuhu wa dželle dželaluhu na seđdi. I zamislite, kada si najbliži na seđdi, tada je Allah dželešanuhu wa dželle dželaluhu u tom stanju naredio da čovjek pokori se, da se čovjek pokori Allahu dželešanuhu wa dželle dželaluhu kao mudžiza Božjeg stvaranja Adem alejhi selama, i drugi put mu naređuje Jusuf alejhi selamu, za kojim je otac oslijepio plačući za njim. Nije on to oslijepio što je izgubio Jusuf alejhi selama, nije oslijepio zatim kada je upitan od strane Jusufa: ja ebeti, o oče moj, zašto to, zašto si oslijepio, čemu to? I kaže se u predaji da je tada Jakub alejhi selam rekao: vallahi nisam oslijepio što sam se bojao da ću izgubiti na dunjaluku, nego sam se bojao za tebe da ne izgubiš vjeru, pa da te ne izgubim na onom svijetu. I zato je bila tolika žalost Jakuba alejhi selama za svojim sinom Jusufom alejhi selam. I tada su svi meleki pokorili se Ademu alejhi selamu, poštujući volju Allaha dželešanuhu. Jer tada uzvišeni Allah azza wa džel rekao melekima:
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. I kada smo naredili, rekli melekima, poklonite se Ademu alejhiselamu, svi se pokloniše mimo Iblisa. On je to odbio, negirao je to. Negirao je. وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. Iz toga je on kafir, nevjernik. I u 12 kuranskih poglavlja uzvišni Allah dželle šanuhu ve dželle džalaluhu govori o sečdi i kad god ih karija pročita, ako je pod abdestom mora učiniti sečdu, takozvanu u srždu tilave, ako nije pod abdestom, proučio dovu subhane rabike rabil izzeti amma jesifun, za koju neka islamska ulema kaže da može biti adekvatna zamjena za srždu. I čovjek je zaista najbliži Allahu dželešanu kada je na srždi. Kaže poslanik alejhi salatu wasalam, srđe da leke se vadi, na srždu ti je, ja sam ti pao, moji organi, moje tijelo, moja glava, moje ruke, sve ti pada na srždu. Sve ti pada na sečdu. Wa amne bike fuadi. I moje srce kada je na sečdi vjeruje u tebe, o Allahu dragi. Varzukni ilmen jenfa'ani. Podari mi znanje koje će mi koristiti. Wa amelen jerfa'ani. I dijelo koje će me uzdići. Znanje koje će mi koristiti. I u islamu je dozvoljeno samo koristiti ili tražiti znanje koje koristi i nauku, odnosno dijela koja me uzdižu. Ovo je bila dova Božjeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mislim da bi bilo lijepo da svi mi naučimo koje je poslanik alejhi salatu ve selam učio kada bi bio na sečdi. Kada bi na sečdi, zašto tada je najbliži Allahu azza ve džel. Najviše je ovdje da lije primjer da Allah dželle šanuhu tada ne odbija dovu. Opet ću ponoviti dovu Božjeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer zaista smatram je jako bitno. Sečde da leke se vadi. Wa amne bike fuadi. Varzukni ilmen jenfa'ani va amelen jenfa'ani va amelen jenfa'ani. Pokoram se svim svojim tijelom, svaki moj organ. Vjeruje u tebe moje srce. Podari mi znanje koje koristi i dijelo koje me uzdiže. Poslanikova dova na sečdi. Trgovac, Arab, trgovao između Mekke i Bagdada. Jednom na tom putu, kada sve spava, spavaju sudovi, spavaju kraljevi, spava policija, sve spava. I susretne ga lopov na pol puta. Hoće mu otneti plijen, odnosno njegovu trgovačku robu, njegov imetak. I kaže njemu ovaj trgovac koji je bio dobar musliman. Kaže mu, ja ovo radim da bi prehranio djecu. Allah mi je podario evlad. Ako ti je stalo od ovog mog imetka, evo ti imetak, ali pusti mene. Ovaj je znao da će ga ovaj kazati. Kaže, ne, ne mogu ni tebe pustiti. Jer ti ćeš mene kazati i on će me ganjati i uhapsiti. Biće mi suđeno, a ja to neću da dozvolim. Sada ništa nema. Nema nigdje živog čovjeka koji će vidjeti šta će ja tebi učiniti. Niko ovo ne može prenijeti sudu. Prema tome, i ti, i tvoj život, i tvoj metak su u mojim rukama. Kažem ovaj pokorni Božji rob, dozvoli mi makar da klanjam dva rekata prije nego što me pogubiš. Kaže, klanjaj. I pada ovaj Allahu dželle šanuhu ve dželle dželaluhu na sečdu. Klanjao je dva rekata iskreno iz srca. Men jettekillah jeđalehu mahređa. Ko se Allaha boji, Allah mu da izlaza. Kada je bio na sečdi, kada je najbliži Allahu dželle šanuhu, zamoli se. Ja vedud, ja vedud, o ti čija je ljubav najveća. Niko ne može voliti ko Allah dželle šanuhu. Ja del aršil međid, o vlasniče arša. Ja del bačiš šedid, o ti koji žestoko kažnjavaš. Ja fealu lima jurid, o ti koji radiš ono što hoćeš. Ja men mele nurehu erkane aršihi, o ti koji si svojom svjetlošću ispunio arš u cijelosti, ruknove, kutove arša. Ja mugif, o ti koji pomoć spuštaš. Agathini,
Ja Mugis Aksini, ja Mugis Aksini, o ti koji pomoć spuštaš, pomozi mi. O ti koji pomažeš, pomozi mi. Tri puta. Kada je klanio dva rekata, okrenuo se, predao selam na desnu stranu i vidio je ogromnom konjanika kako drži sablju. A onaj koji je prijetio da će ga pogubiti, moli se ovom konjaniku da ga ne pogubi. Ovaj mu se ne smilo, a već ga pogubi. Ovo skromno vjerničko lice, iskreni vjernik, upita ga, ko si ti? Kaže, kada si molio Allaha Đelešanuhu wa Đela Đelaluhu riječima, ja Mugis, ja Mugis, ja Mugis, kaže, uzdrmalo se četvrto nebo. I ja sam melek sa četvrtoga neba. Svi smo pohrlili Allahu Azza wa Đel da ga zamolimo da nas pusti na zemlju da ti pomognemo. I Allah Đelešanuhu je meni to dozvolio. I Allah Đelešanuhu je meni to dozvolio. I Allah Đelešanuhu wa Đelešanuhu udovoljava dovi ili molbi iskrenog vjernika koji je pao na seđdu i zamolio se iskreno Allahu Azza wa Đel da ga spasi. On je nudio onome i plijen i sve što ima samo da ga poštedi i da dođe svojoj djeci. Ne. Ne može. Međutim, jako su vrata svih sudnica tada bila zatvorena, vrata Božjeg suda su bila otvorena. Vrata Božjeg suda su bila otvorena. I zaista, ona su tada i tekako dala rezultata. Melek sa četvrtog neba spušta ga uzvišeni Allah Azza wa Jal da pomogne onome kome je zulum učinjen. Onome ko na halal način traži metak za svoju porodicu. Kada uzvišeni Allah Azza wa Jal dozvolio drugu seđdu, to jeste seđdu koju je dozvolio da se učini Jusuf alejhisselamu, kaže Jusuf alejhisselam svome ocu: Ja ebeti inni ra'aytu ahda ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. O oče moj, ja sam vidio 11 zvijezda i sunce i mjesec kako mi se pokoravaju. Kale ja bunayya, Jakub alejhisselam reče svome sinu: O sinko moj, la taqsus ru'yaka ala ikhwatik. Nemoj govoriti ovaj tvoj san tvojoj braći. Fa yukiduke laka kayda. Možda ti neku pakost mogu nanijeti. Inne šeitane li insani aduvul mubin. I zaista je šeitan čovjeku otvoreni neprijatelj. Međutim, Jusuf alejhisselam ispričao san svojoj braći i njih je bilo 11. Ahade ašare keukeba. 11 zvijezda. Ispričao im je Jusuf alejhisselam. I oni su molili, nećemo ići u širinu, zamolili su oca koji je poslije njihovih pritisaka, mnogo pritisaka, dozvolio Jusuf alejhisselamu da ide sa njima. Ali na kraju, on je smatrao i molio Allaha Đelešanu da je Allah jedini zaštitnik, da ga Allah jedini može sačuvati. Nećemo ići u detalje šta je bilo sa Jusufom alejhisselamom, ali oni su došli njihovom ocu i rekli da ga je pojeo vuk, da je on nestao, onda su košulju pocijepali i tako dalje. Međutim, 40 godina je prošlo od toga. 40 godina ravno. I kada su oni došli u Egipat, kada ovaj bio ministar poljoprivrede, Jusuf alejhisselam je prepoznao i kaže: Idhebu bi kamisi hada, uzmite ovu moju košulju. Ovu moju košulju. Idhebu biha i pošte sa njom. Fa alquhu ala vechi abi yati basira. I ubacite na lice oca moga, vratit će mu se vid. Fa atuni bi ahlikum ajma'in. I dođite mi sa vašom čitavom, cijelom porodicom. Oni su to učinili. I kada su došli, udhulu misre, Jusuf alejhisselam, taj Boži rob, koji je jedini pored Adama alejhisselama doživio da mu se učini sežda, kaže: Uniđite u Misr, u Egipat, inša Allahu aminin, ako Allah bude htio sigurni,
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وخروا له سجدا i oni mu padoše na sečtu. Ahada ašara keukeben, 11 zvijezda, 11 braće, o šemse vol kamere, i otac i majka. Šems, otac, kamer, majka. Šems je sunce, kamer je mjesec i 11 zvijezda. Padoše Jusufu alejhi selamu na sečtu. Ovo je druga sečda koja je dozvoljena insanu. Insanu, i znate kada se ostvari ovaj san. Kaže Jusuf alejhi selam: "Wa qala ya abati, o oče moj, kaže Jusuf, hada ta'vilu ru'yaye, ovo je tumačenje mog sna. Min qabl, od ranije što sam ga sanjao. Kad ja'alaha rabbi haqqa, i Allah je učinio da to bude istina." Allah Đelešanuhu wa Đelešanuhu učinio da ta san koji sam ja sanjao prije 40 godina danas se ostvari. I danas je došao Jakub alejhiselam, majka Jusuf alejhiselam, 11 njegove braće i svi harru suđeda. Padoše mu na sečdu. I zaista, jedini poslanik kome Allah Đelešanuhu wa Đelešanuhu dozvolio da se učini sežda pored Jusuf, pored Adem alaihisselama. Tada su, kad su ovo saznali ashabi, dođeše poslaniku alaihisselam i kažu Allahu poslaniče, da mi tebi učinimo seždu. Jer ti si hatemu nebijin, pečat svim poslanicima. Ti si prvi koji će unići u dženet. Ti si prvi koji će biti proživljen na dan kijameta koji će zateći Musa alejhi selama kako se držio stub arša. I tako su oni govorili o njegove fadilete, njegove vrijednosti. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem tada je to odbio citirajući kuranski ajet gdje kaže da sežda pripada samo Bogu. A da oni treba da budu rabbanijin, to jeste pokor. To jeste pokorni. Svojevremeno je, ja uvijek govorim, nije bitno ko govori, bitno je šta govori. Iako ima pojedine islamske uleme koja se iskreno meni nekada u nečemu ne dopada, zbog nekih njihovih stavova, ali uvijek moramo biti tako temeljiti pa da izvučemo od bilo koga ono što koristi. Ono što nama treba. Šejtan je rekao, Iblis, la'anetullah, da Allah ima čast. Hoće mi negirati Božju čast? On nije negirao Boga. On je vjerovao u Boga. I mi ne smijemo da bismo ponirali šejtanu postupiti drugačije. Kaže Džemaludin Afgani, govoreći o vjernicima, kaže, inel muslimine matet azaimehum, kod muslimana umrla je njihova čast, njihov ponos. Kaže, va mate fihim kule šej, i sve je kod njih izumrlo, illa šehevate, osim jedne stvari, prohtjeva, strasti. Jedino to još uvijek živi kod muslimana. Jedino je to ono što živi još uvijek kod muslimana. Sve ostalo mimo toga kod muslimana je umrlo ili zamrlo. Uzvišeni Allah azza wa džal, kada je Iblis, la'anetullahi, odbio da učini seđdu, a Adem alejhi selam kaže mu, fahruć minha inneke ređim, izlazi od njih, od meleka, ne iz dženeta, kako neki kažu. Inne kerađim, ti si proklet, fahbit minha, i propao si od njih, otišao si od njih, od meleka, od svijeta koji je stvoren od nura, od svijeta koji je stvoren
od duhovnog, od duhovnosti, od nečega što je bolje od zemlje, moraš napustiti taj svijet. Nisi zaslužio više da budeš među njima. Pa mu kaže: "Va ina alejke la'aneti ila jevmi din." I ti ćeš biti proklet. Jer šejtan uvijek traži ispriku zašto ga Allah Dželešanu toliko ispituje. Zašto traži od njega ono što ovaj već je učinio. "Va ina alejke la'aneti ila jevmi din." I moje prokletstvo na tebe sve do dana kijameta. Sve do dana suđenja. "Unzurni ila jevmi jub'atun." Pazi sada, Iblis, moli se Bogu Dželešanu. "Unzurni ila jevmi jub'atun." Proživi me da budem ja živ do dana dok oni ne budu proživljeni iz mezara njihovi. Jer smatro da će ga to koliko toliko spasiti, koliko toliko da mu ublaži bol, koliko toliko da mu ublaži muku u kojoj se on tada nalazi. Kale uzvišeni, kale fe inneke le minel munzarin. Reče uzvišeni: "Ti si zaista ili doista od onih koji čekaju." Koji čekaju šta? Dan proživljenja. Nećeš biti živ do dana proživljenja, već bit ćeš usmrćen prije dana proživljenja i bit ćeš proživljen sa svim ostalim na dan proživljenja. Bez obzira što je Iblis priznao Božje dostojanstvo, tražio da ga Allah dželešanuhu wa dželešanuhu poštedi sve do dana proživljenja, uzvišeni Allah azza wa jalla to nije učinio, već mu rekao da od onih koji će čekati dan proživljenja, i kaže mu uzvišeni, opet obraća se njemu: "Ila jevmil vaktil ma'lum." Do dana precizno određenog. Čije vrijeme određeno? A to vrijeme samo dragi Allah dželešanuhu wa dželaluhu zna, jer uzvišeni Allah azza wa jalla, jer uzvišeni Allah azza wa jalla nije ni čak ni poslanika Muhammed a.s. tome podučio. I kada je poslanik a.s. upitan o vremenu kada će nastupiti posljednji dan, poslanik je odgovorio da upitan i više ne zna od onoga koji pita, i onda je navio još mnoge primjer, ali je rekao: "Znaju se preznaci koji će biti prije toga, odnosno prije sudnjega dana ili prije posljednjega dana." I onda kaže poslanik alejhi salatu vesselam: "Innaka satamut qabla nafhati al-ula." Obraćaju se Džibrilu: "Ti ćeš umrijeti prije prvog puhanja u sur." To je kada će ljudi, kada će nestati sve što živi na dunjalku da živi. "Hatta tas'aku min alladine fa sayas'akuna yawm al-qiyame." Tako da ćeš biti sa onima koji će biti proživljeni na dan kijameta. I pazite, kaže uzvišeni Allah azza wa jalla na kraju: "Qal falhaqu walhaqu aqul." Ovo je istina i samo istinu govorim. "Lam la anna jahannam mink." I bit će jahannam upotpunjen tobom. "Wa mimman tabi'ak." I oni koji tebe budu slijedili. "Minhum ajmain." Svi oni će biti s tobom u jahannamu. I poslije svega toga la'anatullahi alayhi kaže: "Qal fa bi izzatika la ugvijanuhum ajma'in." I tako mi tvoga dostojanstva sve ću ih zavesti. Kaže Iblis la'anatullahi alayhi uzvišenom Allahu azza wa jal: "Illa ibadaka minhum al-mukhlasin." Osim tvojih pokornih robova. Da nas Allah dželešanu učini od pokornih robova koje Iblis ne može zavesti. Upitan je Hasan al-Basri, je li ima Iblis odmor? Je li on nekada odmara? Ili uvijek tako aktuelan, tako aktivan, jer uvijek tako zavodi ljude? Kaže Hasan al-Basrija: "Kada bi Iblis makar malo odmarao, mi bismo osjetili neki odmor ili danju ili noću, a nikad ta odmor ne osjetimo i nikada ga osjetiti nećemo." Jahja alejhi selam, pazite koliko je Iblis la'anatullahi alejhi aktivan u zavođenju masa. Jer pazite, on kaže ovdje uzvišenom Allahu azza wa jalla: "La ugvijennahum ajma'in illa ibadaka minhum al-mukhlasin." Sve ću izavesti mimo tvojih pokornih robova. Kaže Jahja alejhi selam: "Upitaj Iblisa, imaš li nešto čime ćeš me zavesti?" Kaže: "Imam samo jednu stvar." Odgovara Iblis Jahja alejhi selam. Kaže: "Koja je to stvar?" Kaže: "Ja zaista nemam ništa kod sebe čime te mogu zavesti, ali mogu učiniti da se najedeš, da se napiješ, da se ugojiš i onijeniš, i onda
u toj lijenosti nećeš obavljati namaze u njihovo vrijeme. Kaže Jahja alejhi selam, vallahi, od dana današnjeg nikada se više neću najesti i nikada se više neću napiti. I nikada se više neću napiti. Tako da nikada neću namaz klanjati u neko drugo osim u prvo vrijeme. A kaže Iblis, i on se kune Allahom, vallahi, od dana današnjeg nikome neću kazati na koji način ću ga zavoditi. Nikome od dana današnjeg neću kazati na koji način ću ga zavoditi. Prenosi od Hasan al-Basrije da je vidio Iblisa u snu i upitao ga je: kako je tvoje stanje sa Božjim robovima danas? Kažemo Iblis, subhanallah. Kaže, o Hasane, do juče ovaj koji je tražio da bude, da ga Allah Dželešanu poštedi do dana proživljenja. Kaže Hasan, o Hasane, do juče sam ja podučavao ljude zabludama. A danas ljudi podučavaju mene zabludama. Ljudi, insani su prešli šejtana i blisa. Profesor je postao učenik, a učenik profesor. Kaže, Hasane, do juče sam ja ljude podučavao zabludama, a danas ljudi mene podučavaju tome. Pogledajte koliko smo daleko otišli. Pogledajte koliko smo daleko otišli. U svemu ovome, dragi brate i cijenjena sestro, sjetimo se onoga što je zaista uzdiglo ovaj umet. Što nas je uzdiglo na stepen na kojem smo bili za vrijeme poslanika Hulefaj Rašidina. Kaže Umar ibn Khattab radijallahu anhu arda: kunna ezila fa'azzana Allahu bil islam. Bili smo zaostali, bili smo donji u svemu, pa nas je Allah dželešanuhu wa dželle dželaluhu uzdigao islamom. Walau ibtagajna al'izzete li gajri l'islam, i ako želimo čast u nečemu drugom mimo islama, le edhelan Allah, Allah će nas poniziti. I mi smo tražili čast, mi smo tražili napredak, mi smo tražili pravdu, mi smo tražili emancipaciju van islama, pa nas je Allah dželešanuhu ponizio. Kaže Ibnu Abbas, spominjite puno Umara, Umar ibn Khattaba radijallahu anhu varda. Jer ako spominjete Umara, spominjete pravdu. Ako spominjete pravdu, spominjete Allaha azza wa jal. Oličje pravde, spominjete Umara. Jer ako spomenete Umara, spominjete i pravdu. A onaj koji spomene pravdu, spominje Allah azza wa jal. Umar ibn Khattab radijallahu anhu arda, koji je zaista bio oličje pravde, Al Faruk, Halid, Allahova osukana i rasukana sablja, ibn Velid, šalje pismo Kisri i kaže mu: predaj se, spasen ćeš biti. A ako se ne predaš, poslaću ti vojsku koja više voli smrt nego što vi volite život. Pazite šta znači snaga imana. Jer su oni tražili izzet u islamu. To je ono što kaže Umar radijallahu anhu arda: ezan Allahu bil islam.
Moja vojska više voli smrt nego tvoja život. Znate što je odgovorio Kisra? Udovoljavam ti, Halide. Wallahi, ako tvoja vojska bude odlučila, brdo može pomjeriti. Pazite snage imana. Brdo može pomjeriti. A danas, u današnjem vremenu, na desetine hiljada se siluje muslimanki. Gdje je izzet vjernika? Gdje je čast onih koji savijaju kičmu samo pred Allahom azza wa džal? Mu'tasim, halifa pravovjerni, kada je jedna žena zarobljena od muslimana, samo jedna žena, i on šalje pismo iz Bagdada Kisri i kaže mu: oslobodi je, a ako je ne oslobodiš, poslaću vojsku čije će čelo biti kod tebe, začele kod mene. Zbog jedne žene nije silovana, već je zarobljena. I kaže on, pokupi ženski dio svoje vojske i kaže im: uzmite i na najbolji mogući način ovu ženu isporučite halifi, poslaće mi vojsku. I neka vidi halifa da sam je zaštitio, jer sam postao žensko okruženje da je čuva sve dok je ne teslimite halifi. To su bili muslimani koji su tražili svoj izzet u islamu, koji su zaista nastojali da budu pokorni Božji robovi. Neko će kazati: pa stante, mi vrlo često to volimo da kažemo, pa znate šta, to su bili ashabi, to su bili oni za koje uzvišen je Allah azza wa džal kaže: hajru umeti nuhriđati nas ta emurune bin maruf wa tanhevna li munker, najbolja generacija koja se pojavila među ljude, koja je naređena na dobro i odvraća od zla. Nije tačno. I kasnije su bili takvi. Abdullah ibn Mubarak jedne godine odlazi u džihad, druge godine obavljao hadž. I kada bi došao sa hadža, radio bi da bi zaradio dovoljno novaca da ode da se bori na Božjem putu. Pa kada bi se vratio iz džihada, radio bi da bi zaradio dovoljno novaca da ode da obavi hadž. I tako. U nedogled. Jedne godine je odlazio na hadž, druge godine u džihad. I pođe jedne godine sa skupinom svojih prijatelja, da obavi hadž. Na putu za Kabu negdje su osjeli da odmore. I on je šetao noću, obilazio svoje ashabe, svoje prijatelje. I kaže, dok je šetao obilazeći svoje prijatelje te noći, primijetio jednu staru ženu kako je našla lipsanu kokoš i uzela je se. A on je upita: o robe Boži, što to činiš? Ona mu nešto odgovorila kao da je htjela da ga odbije da ode samo. Kaže: vallahi, neću otići odavde dok ne budem saznao šta te natjeralo da to činiš. Kaže ona: imam 4 kćerke. Imam 4 ženske djece. Muž mi je umro, ona su mala ostala. Zakucala sam na mnoga vrata. Sva su bila zatvorena. Ja ih moram prehraniti. I nešto mi činiti. Kaže Abdullah ibn Mubarek, koji je pošao da obavi hadž. Kaže: o robe Boži, evo ti ovi 100 zlatnika. I prehrani svoju porodicu. Abdullah ibn Mubarek po prvi put neće obaviti hač. Abdullah ibn Mubarak će se vratiti. I vraća se, ne ide na hač. I sanja Božeg poslanika.
dolazi sanja Božeg poslanika. I sanja ga i vidi nur sa lica Božeg poslanika. Nije znao ko je. I upita ga Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kaže: "O Abdullahu, znaš li ko sam ja?" Kaže: "Ne." Kaže: "Ja sam Rasul Allah, tvoj Habib, tvoj miljenik na dunjaluku i tvoj šefađa na ahiretu. Ti si pomogao mojim čerkama." Mojim čerkama, kaže mu poslanik u snu. "O Abdullahu, vallahi, kada ti najteže bude, kada neće biti šefata drugog ili hrada drugog mimo Božjeg, ja ću zauzeti za tebe. Kada bude onaj koji najžešće kažnjava, ja ću se zauzeti za tebe. A onaj koji vidi, koji vidi poslanika sallallahu alejhi ve sellem u snu, on ga je vidio zaista. Jer ne može se iblis, ne može se šejtan uobličiti u liku poslanika." I Abdullah ibn Mubarek, došao mu je poslanik. Zašto? Neko će kazati: "Pa nisu to Muhammedove čerke, nisu to poslanikove čerke." Svaka vjernica je poslanikova čerka. Jer pripada umetu Muhammeda alejhisselama. I za svaku od njih, ako smo u gafletu, ako smo u nemarnosti, ako smo je zapostavili, ako smo dozvolili da je neko na ovaj ili onaj način zlostavlja, nemoj zaboraviti, dragi vjerniče, da je to čerka Muhammed alejhisselam. Jer iz njegovog umeta, zašto kaže on Abdullah ibn Mubareku? Da su to njegove čerke. Šta se radi danas sa čerkama Muhammed alejhisselam u današnje vrijeme? Gdje su danas oni koji se zovu Abdullah ibn Mubarek? Gdje su danas oni koji se zovu neko od Hulefa i Rašidina, Hasan Basri i ostali? Ovaj Kisra, ovaj zalim, ovaj nasilnik. Kažemo Ebu Bekr Sidik, kada je Kisra bio mnogo jači od muslimana. Kažemo: "O Kisra, čemu ta tvoja oholost? Čemu taj kibur? Čemu ta nadmenost? A znaš da si dva puta izašao tamo kuda je mokraća izlazi. Prvi put kad je došlo do začeća i drugi put kada si izašao iz utrobe majke. Čemu nadmenost? Čemu oholost?" I zaista, draga braćo, vjerniku je, ili na vjerniku je da iz svega ovoga izvuče pouku. Boli me zaista što nekako teorije prilično znamo, ali nipošto to primijenimo. Jer znate da među nama možda bude oni koji su ahbabi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Tuba limen ra'ani wa amana bi." Neki kažu ovo tuba da je odabrano mjesto u dženetu. I to odabrano mjesto u dženetu pripada onima koji su me vidjeli, kaže Muhammed alejhisselam, i koji su povjerovali u mene. Thume tuba limen amene bihi walem jareni. A onda je kazao, to mjesto pripada, dva puta je ponovio, onome ko vjeruje u mene, u moju misiju, a nije me vidio. I kaže islamska ulema, ovo tuba da je odabrano ili jednostavno odabran položaj u dženetu. I kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem toga dana stao u mezarju i rekao svojim ashabima:
Pazite ovo. Inni, ja, potvrdno govori poslanik, mnogo sam poželio svoje ahbabe. Kalu, a walesna ahbabe kja Rasulallah, pa zar ni, mi nismo ti koje si ti poželio? Kaže, bel antum ashabi, ne, vi ste moji drugovi. Kalu fe men ahbabek, a ko su ti, koji su tvoji ahbabi? A ahbabi od hub, prijatelji, dostovi. Kal, rekao je poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kaumun je etune ba'dekum ju'minune bi velem jeruni. Narod koji će doći poslije vas, vjerovat će u mene, a nije me vidio. To su moji dostovi. To su moji prijatelji. Narod koji će doći poslije ashaba, nije vidio poslanike kao što su ga poslanici vidjeli, a vjeruju poslanika. Upitaše ga ashabi ridvanullahi alejhim, a kako ćeš ih poznati na dan kijameta o Allahu poslaniče kada ih nisi vidio? Kaže poslanik, inne umeti jahšurun jevmel kijame gurren mahđulin. Moj će umet biti proživljen, ili ono na dan hašra, na dan kijameta, gurren mahđulin. Gurren znači bit će bijela čela. Po tome ću ih prepoznati. A mahđulin imat će svjetlost, ili bit će svjetlost iz njihovih stopala. Po tome ću ih prepoznati. Zar ima neko od nas da to ne želi? Zar ima neko od nas da ne želi da se proživi na dan kijameta? Na dan kada neće biti druge pomoći do Božje, pomoći do Božje, i da mu svjetlo sija sa čela ili s čela i sa nogu ili iz nogu. To nije dato ashabima. To nije dato onima koji su živjeli sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. To je dato kome? Nama. Nama. Mi nismo njegovi ashabi, ali jesmo njegovi ahbabi. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Imali veće počasti. Nismo njegovi ashabi, ali jesmo ahbabi. I znate, kad njegoga puno volite, pa mu kažete, ahbabu, dođi mi. Na dan kijameta, ahbabi će biti kod poslanika. Oni među nama, koji su spoznali Boga i vjerovali u njega. Jer samo takvi, iz džehla se Allah dželešanuhu ne može obožavati. Innama jahša Allahu min ibadihi l-ulema. Ne može se iz džehla, jer zaista Allaha dželle šanuhu ve dželle dželaluhu boje se samo oni koji su učeni i samo oni koji su vjerni i samo oni koji su ga zaista spoznali. Dok mi na dunjaluku, čini mi se nekako, i to isto ja nekada volim da kažem, nije mi jasno kako roditelj svoje dijete baca u propast. Sve mu daje što ga upropaštava. Sve. Nipošto da mu da ono što ga upućuje na pravi put. I onda ta djeca, kad ih tako nakaradno odgajamo, kad ih tako nakaradno odgajamo, mi kod njih ugradimo i oholost, i nadmenost. I onda čovjek pođe pa kaže, ja sam od njega uzvišeni, ja sam od njega bolji, zašto mi se ne pokori, zašto mi ne... Jednostavno, ljudi bi tražili seđdu. Faraon je tražio seđdu, on je govorio da on daje život, on je govorio da on oduzima život i tako dalje, i tako dalje. Šta kaže poslanik alejhi salatu vesselam? On je zabranio ashabima da mu ustaju. I kaže poslanik: "Men sarrahu an yatamathal an-nas lahu qiyaman, falyatabba maqadahu min an-nar." Koga raduje to da ga ljudi dočekaju na noge, njegovo mjesto u džehenemu. Ili neka pripremi svoje mjesto u džehenemu. I zaista onaj koga raduje to da mu ljudi ustaju zato što on misli da je bolji od drugih, zato što on misli da je uzvišeniji od drugih, zato što on misli da je učeniji od drugih, njegovo mjesto u džehenemu. Jer onaj koji kaže da je alim, on je džahil. Jer je poslanik alejhi salatu vesselam tako podučavao ashabe ridvanullahi alejhi. I to je najbolja medresa, to je najbolja škola, to je perfekcija od škole. Kažu, dolazi Abdullah ibn Umeru, čovjek, i pita ga nešto. Kaže mu Umer, Ibni, idi Abdullah ibn Abbasu. I on dođe Abdullah ibn Abbasu, kaže mu Abdullah ibn Abbas, vallahi, ja nisam dovoljno učen.
idi Abdullah ibn Mesudu. Ovaj dođe Abdullah ibn Mesudu, kaže vallahi ni ja nisam dovoljno učen. I vrati ga ponovo kod Abdullah ibn Umera. Kad je opet došao kod Abdullah ibn Umera, znate što mu rekao? Hoćeš da učiniš da moja leđa budu tebi most za džehennem? Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, znate što je govorio poslanik za njega? Allahume faqihu fi din wa alimu ta'wil. Allahu dragi, urazumi ga u vjeri, poduči ga tumačenju. A poslanikova dova je uvijek primjer kod Allaha azza wa dželle. I oni su tako bojali se toga. Kaže jedan egipatski misionar kome Allah dželle šanuhu na dunjaluku oduzeo vid. I nosi one crne naočare. Kaže, došao mi je mladić, mlad, snažan, vidio sam po njegovom pristupu da najvjerovatnije nema ni 20 godina. I reče mi, o šejh, što nosiš te naočare, znaš da je to haram? A ja ga upitam, imaš dokaz za to? Kaže, imam. Moj dokaz je da ti mijenjaš Božje stvorenje. Bog te stvorio takvog, a ti stavljaš naočare i to nije od Boga. Kaže, ja se okrenu, o sinko moj, Bog me stvorio bez odjeće, ja je nosim. Bez cipela, ja ih nosim. Bog me stvorio, ali kada zub izvadim, ja ga mogu napraviti, nije mi haram. I tako on je njemu redao. I na kraju mu navede ovaj primjer. S Abdullah ibn Umerom, Abdullah ibn Abbasom, Abdullah ibn Mesudom. I onda mu je citirao hadis gdje kaže da će doći vrijeme kada će ljudima vaziti džahili, sebe će odvoditi u zabludu, a i druge koji njih slušaju. Fekadallu va dallu. I bojim se vrlo često da mi imamo dosta takve omladine koje danas u stanju jednostavno da pročita jedan hadis, i da kaže to je tako. Dolazi, kaže jedan drugi mladić, i na citirani hadis Božjeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem kojeg bilježi Buharija, kaže taj hadis nije vjerodostojan. On pitao, jer on znao da je najveći atak na hadis. Ljudi ne atakuju mnogo na Kur'an, jer znaju da Allah je to, Dželešanu to čuva. Ali ako obezvrijede hadis, na taj način obezvrijedi Kur'an. Jer nigdje u hadisu nemate treba pet puta klanjati. Nigdje u hadisu nemate mnogo što šta. To hadis objašnjava, ne Kur'an. I kaže, moj, kako imaš hrabrost to da kažeš? Kaže, Buharija je umro, i mi od mrtvih ništa ne uzimamo. Pa kaže, poslanik preselio. Stani, nećemo od poslanike uzeti. Pa nećemo to saba, od Ulfaj Rašidina, i tako dalje. Nećemo nikoga uzeti. Šta onda naša vjera? Od koga ćemo uzeti našu vjeru? I dan danas, nažalost, i opet nažalost, mi imamo takvih ekstremnih slučajeva. Imate oni koji sebe zovu nekim kakvim imenima, ono što nije bilo u poslanikovo vrijeme, ono što nije bilo u vrijeme Hulefa i Rašidina, ono radi čega Usman ibn Affan radi Allahu anhu arda poginu, i teško ga se time. Tim. Zaista je teško njima. Jer ashabi niti su imali ime jedne frakcije, niti ime druge, niti pete, niti desete, već su bili muslimani. I zamolim Allaha dželešanuhu dželešanuhu da budemo ono na čemu su ashabi. Jer zaista samo takvi će biti spašeni. Neću više duljiti, zamolit ću Allaha azza wa džel da ujedini naša srca, zamolit ću Allaha azza wa džel da na primjer Abdullah ibn Mubareka i ostali bude i naša praksa, zamolit ću Allaha azza wa džel da nas sačuva iskušenja koja podnijeti ne možemo, zamolit ću Allaha azza wa džel da nam istinu prikaže istinu, neistinu, neistinom, zamolit ću Allaha azza wa džel da otjera šejtana iz naših srca, zamolit ću Allaha azza wa džel da pomogne našu braću u Palestini i Iraku, zamolit ću Allaha azza wa džel da Islam bude kao što je bio u vrijeme Umar ibn Khattaba, i zamolit ću Allaha azza wa džel da nas sve ovako skupa, inša Allah, ja Rab, sastavi u dženetu i da nur bude i sa naših čela i iz naših nogu. Wa akhru da'wana, alhamdulillahi rabbil alemin, wassalamu alaikum, rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.